Sutra ujutru u Republici Srpskoj oblačno sa kišom, u brdsko-planinskim predjelima iznad 700 metara sa snijegom, uglavnom u centralnim i istočnim krajevima, a u Niskoj Hercegovini su mogući pljuskovi. Tokom dana i popodne padavine će oslabiti, u Hercegovini i prestati, a tokom noći prestanak padavina u većini krajeva. Vjetar slab i umjeren sjevernih smjerova. Dnevna temperatura danas kretala se od 5 do 14, dok će najviša dnevna temperatura sutra iznositi od 4 do 14, u planinama oko 1 stepen Celzijusov. U utorak ujutru malo ili umjereno oblačno, na sjeverozapadu vedro, u višim predjelima i na planinama je moguć slab mraz. Tokom dana malo do umjereno oblačno i pretežno sunčano i toplije vrijeme nego prethodnih dana. Najviša dnevna temperatura od 10 do 16 stepeni. U srijedu ujutru malo do umjereno oblačno, a na planinama je moguć slab mraz. Tokom dana promjenjivo oblačno, sunčani intervali i toplije vrijeme nego prethodnih dana. Temperatura od 15 do 20 stepeni. U četvrtak ujutru pretežno oblačno sa ponegdje slabom kišom na krajnjem sjeverozapadu. Tokom dana oblačno sa kišom mjestimično, mogući su i pljuskovi sa grmljavinom na sjeverozapadu i u Hercegovini. Najviša dnevna temperatura od 10 do 18 stepeni Celzijusa.